Prekomjerno zapošljavanje u gradskoj upravi, ali i Banjalučkom vodovodu i Akvani, veliki je pritisak na gradsku kasu, ali i realna prijetnja za redovne isplate radnika, tvrde odbornici skupštinske većine. I dok Banjalučka Akvana tone u sve veće finansijske probleme, odbornik skupštinske većine Borivoj Obradović tvrdi da je lista zaposlenih u ovom preduzeću povećana. I pored najava otvorenije gradske administracije, osvježenu listu zaposlenih u Banjalučkoj gradskoj upravi nije zaobišlo zapošljavanje rodbine i prijatelja. I tu upravo onih koji su bili najglasniji u retorici navodne borbe protiv korupcije i nepotizma, Draška Stanivukovića i Jelene Trivić. Tvrdi to SNSD-ov odbornik u Skupštini grada Borivoj Obradović. Trivićevu poziva da kaže svoj stav o zapošljavanju u gradskoj administraciji. Možda neće, jer vjerovatno ima i neko od njene rodbine zaposlen tamo. Međutim, nije sporno samo to zapošljavanje, sporno je ko je zaposlen tamo. Da su to zaposleni stručni ljudi koji će unaprijediti rad gradske uprave i samih gradskih preduzeća, to bi bilo okej. Međutim, ovdje se ne zapošljavaju čak ni partijski aktivisti, ovdje se zapošljavaju članovi porodice, zapošljavaju se drugari gradonačelnika i drugih aktivista. Obradović kaže da će zapošljavanja bez konkursa i ocjene stručnosti imati katastrofalne posljedice po grad. Ako vi zapošljavate lične trenere, svoje drugare, ok, da je to pojedinačni neki slučaj, ali ovo je masovno zapošljavanje. Evo, uzmite onaj spisak zaposlenih pa vidite čiji su to rođaci, da li su bili na kandidatskim listama, na koji način su došli uopće tu, ko je došao konkursom, ko je došao mimo konkursa, šta su ti ljudi radili ranije u životu da bi sad vodili odgovorne pozicije u gradu. Uz procjene da 215 novozaposlenih u nepune dvije godine mandata Draška Stanivukovića, grad košta 6 miliona maraka godišnje, skupštinska većina strahuje od potencijalnog kolapsa gradske kase. Ne znamo dakle će se naći sredstva da se za 11. i 12. mjesec isplate plate radnicu u gradskoj upravi. Ono što će biti naše opredjeljenje je da zaštitimo one radnike za koje je odobren budžet, a ovi novoprimljeni radnici su jednostavno dovedeni u zabludu, vjerovatno da odrade ovaj predizborni ciklus i sam gradonačelnik i gradske administracije znaju da ne postoje sredstva za njihove plate. Urbanizacija i novo ruho Akvane predviđeno projektom Futur 2 ipak je ostalo samo mrtvo slovo na papiru, a nagomilane probleme ne poriče ni gradonačelnik. Novotex firme koju je grad dužan 5 miliona. I možemo da odblokiramo. Ja mogu sutra da odblokiram račun. Hoće da ga odblokiramo? Evo može. Imamo samo jedan uslov i čovjek postavio pred nama. Stavite u B posjedovni list da zemljište pripada Akvani, a u C posjedovnom listu da on onda poslije ako mu se ne isplate pare, uzma vrijednost zemljišta 5 miliona. Pozivam direktora Akvane, koji je zajedno s gradonačelnikom najavljivao za Akvanu projekat Futur 2. Da li je ovo taj Futur 2? I dok se pojedini funkcioneri bave republičkim pitanjima, nisu uspjeli da odgonetnu i riješe ni ona na nivou grada, kažu odbornici. Odgovore smo po drugi put potražili na adresi Banjalučke gradske uprave, ali ni ovaj put ih nismo dobili. Poreska uprava od početka godine prikupila je 2 milijarde 71 milijon maraka javnih prihoda, 14% više nego u istom periodu prošle godine. Direktor Poreske uprave Goran Maričić kaže da je i pokazatelj stabilne makroekonomske situacije u Srpskoj. Naplata direktnih poreza veća je za 38%, doprinosa za 9%, a ostalih javnih prihoda za 5%, dok je rast naplate za čak 10% veći od plana. Najveći rast se i dalje bilježi kod poreza na dobit. Naplaćeno je 260 miliona maraka. To je 54% više nego u prvih 8 mjeseci prošle godine.